izvođenjem himne i svečanim presecanjem vrpce ministarka privrede Anđelka Atanasković i direktor Trajal korporacije Miloš Nenezić otvorili su novu fabriku livenih eksploziva u okviru Trajala. Ova fabrika sa novim razvojnim tehnologijama jedna je od 5 ove vrste u svetu, istakla je ministarka Atanasković. Bez tih novih tehnologija nema života. Znači, ova fabrika je prva u cijelom regionu, možda čak i posle Francuskoj Evropi, tako da ima velikih izgleda, to jest ogromnih, da uz našu podršku rade najbolje što može i da imaju ogromne ugovori i da to stvarno bude spas za Kruševac i za Trajal uopšte. Ministarstvo privrede i samo uporno radi baš na dovođenju investitora, kao i što vidite stalno predsjednik Aleksandar Vučić i cijela vlada radi na tome da ljudi imaju posao, da bude obezbeđeno i da naša deca prvenstveno ostanu u Srbiji, što je naš zadatak. Kako smo i najavili na obeležavanju Dana korporacije, otvaramo fabriku jedinstvenu u ovom delu Evrope i zahvaljujući dobrim delom i pomoći Ministarstva privrede, rekao je direktor Trajal korporacije Miloš Nenezić, istakavši da je i pre otvaranja ugovoren posao vredan 10 miliona evra. Ovo je jedan proizvod koji je izuzetno atraktivan, koji je vrlo primenjen u širokom spektru i ovo što danas radimo, otvaramo fabriku sa novim razvojnim tehnologijama, je praktično cilj kome teži svaki privredni subjekt, kome teži svaki privrednik, znači otvoriti novu fabriku, nove tehnologije, nova radna mesta, širenje poslovanja, jer ako stojite u mestu sa starim tehnologijama, praktično ne samo da stojite, nego polako, kao što kaže ministarka, odumirate. Otvaranjem ove fabrike Trajal je ušao u sam vrh odbrambene industrije Srbije. Nakon teške situacije posle privatizacije ponovo preuzimamo primat, rekao je predsjednik sindikata u Trajalu Milosav Vukojičić. Danas ova fabrika zapošljava 1250 radnika, otvaraju se novi pogoni, primaju se redovne zarade, ima topli obrok, prevoz za sve radnike i sve beneficije koje sindikat traži. U novootvorenoj fabrici radit će 40 novih radnika, a 16. juna na dan korporacije zaposleno je još 105 novih radnika.